Na programu radio televizije Stara Pazova počinju vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas građanima da se borimo za našu Srbiju još jače. Moja poruka građanima Srbije je glavu gore i da se borimo za našu Srbiju još jače. Da radimo više, da na svakom mestu štitimo svoju zemlju, da čuvamo svoju zemlju, naveo je Vučić na Instagram nalogu A. Vučić. Viši sud u Beogradu odbio je predlog Višeg javnog tužilaštva u Beogradu za određivanje pritvora Milanu Radojičiću, osumnjičenom da je za sada više nepoznatih lica izvršio krivična dela udruživanje radi vršenja krivičnih dela, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet vatrenog oružja i eksplozivnih materija i teška dela protiv opšte sigurnosti. Sud je Radojičiću odredio meru zabrane napuštanja boravišta kojom mu je zabranjeno da bez odobrenja suda napusti teritoriju Srbije i zabranjen mu je odlazak na teritoriju autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović sastao se danas u Novom Sadu sa članovima delegacije Parlamentarne skupštine Saveta Evrope, koju je predvodio koizvestilac monitoring komiteta Parlamentarne skupštine Saveta Evrope Aksel Šefer. Kako je saopšteno, Mirović je sagovornike informisao o nadležnostima pokrajinske vlade i lokalne samouprave, kao i o stanju u oblasti međunacionalnih odnosa. Oni su diskutovali i o predstojećim izborima u Srbiji. Direktor udruženja Toplana Srbije Dejan Stojanović kaže za RTS da se remonti toplana privode kraju i da su stvoreni uslovi za bezbedan početak grejne sezone 15. oktobra. Navodi da povećanje cene grejanja neće tražiti sve toplane. Posebno naglašava da se dugovi za grejanje godinama ne smanjuju i da bi naplata po potrošnji bila najefikasnija. Od ponedeljka su toplane počele tehničke probe sistema, a grejna sezona u Srbiji zvanično počinje 15. oktobra. U toku je ugovaranje energenata, a toplane traže veće cene grejanja od 5 do 30%. Premijernim prikazivanjem video spotova Ne blokiraj zaustavnu traku, ne zaustavljaj život i ne uništavaj saobraćajni znak, znak znači život, zvanično su počele dve nove edukativne kampanje Puteva Srbije za povećanje bezbednosti u saobraćaju i podizanje nivoa svesti vozača i svih učesnika u saobraćaju. Kako se precizira u saopštenju tog preduzeća, kampanje se odnose na dve teme i to na zaustavljanje vozila u zaustavnoj traci na autoputevima, kao i na uništavanje saobraćajne signalizacije na državnim putevima. U nastavku govorimo o najavljenom isključenju struje. Sutra od 9 do 9.30 bez električne energije ostaće nekoliko ulica u Staroj Pazovi. Stambena zgrada u ulici Ćirila i Metodija, brojevi 44 i 46, ulica Ćirila i Metodija od brojeva 12 i 47 do brojeva 66 i 101, zatim Ferde Klačika od početka do brojeva 25 i 32, profesora Mihala Filipa od početka do brojeva 14 i 23, Miloša Crnjanskog i ulica Janka Čmelika od brojeva 66, to je 67 do kraja ulice. Tokom dečije nedelje najmlađi sugrađani uglavnom uče o pravima deteta. To je nedelja u kojoj se deca druže, igraju, iskazuju svoju kreativnost. Dečija nedelja u staropazovačkim vrtićima obeležena je različitim radionicama i aktivnostima dece i njihovih roditelja. Bilo je tu odlazaka u nekoliko ustanova, druženje sa penzionerima, predstave, sportske igre, ali i šeširijada koju su, pored ostalih, organizovali i mališani predškolske ustanove Radost iz objekta Bubamara u Belegišu. Od recikliranih materijala, motiva jeseni, papira, perlica, traka i ostalih raznobojnih detalja, deca su uz pomoć roditelja stvarala prava mala umetnička dela. Svaki šešir je bio priča za sebe i svaki je bio poseban i unikatan, a pozdravljen je i od strane prvaka iz osnovne škole Vera Miščević, koji su došli da uveličaju događaj.
Mesec oktobar obiluje kulturnim događajima u Staropazovačkoj opštini. Kao što su sugrađani i navikli od Centra za kulturu, svako će biti u prilici da izabere ono što najviše voli. Osnovci će imati priliku već 5. oktobra da uživaju uz program Baneta Rosića i leteće gitare u pozorišnoj sali u 15 časova. Zatim 6. oktobra u 19 časova na istom mestu održat će se opštinska smotra likovnog stvaralaštva, a u ponedeljak 9. oktobra bit će otvorena kolektivna izložba slikarskog ateljea Charlie u galeriji Mira Brtka. Do kraja meseca ljubitelji pozorišta mogu da pogledaju hit predstavu Show Biz. Zatim dolazi Srpsko narodno pozorište iz Novog Sada sa predstavom Ane Đorđević Zajedno i priprema se festival Pozorišni lovor. U subotu 14. oktobra održat će se tradicionalni dečiji festival Mini Tini Fest. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo Mastersa u Šangaju, pošto je jutros u prvom kolu savladao Švajcarca Stena Vavrinku sa 6-4, 7-6, 9-7. Meč je trajao 1 sat i 54 minuta. Lajović je 54. teniser sveta, dok je Vavrinka 47. na ATP listi. Ovo je bio treći međusobni duel srpskog i švajcarskog tenisera, a prvi trijumf Lajovića. Lajović će u drugom kolu Mastersa u Šangaju igrati protiv Holanđanina Talona Grigspora, koji je 24. teniser sveta. Sutra u većem delu zemlje umereno oblačno sa sunčanim intervalima i suvo vreme. Na jugozapadu Srbije kratkotrajni pljusak, vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviša od 23 do 26 stepeni. Prognozom vremena završavamo današnje izdanje vesti. Vama se zahvaljujemo na pažnji.